Znate li svih ovih 10 zanimljivosti o suncu? Ostanite i saznajte. Sunce je mlađahno u odnosu na svemir. Sunce je nastalo prije otprilike 4,6 milijardi godina, a sam svemir, odnosno prostor vrijeme, prije 13,8 milijardi godina. To znači da je Sunce 3 puta mlađe od svemira i zapravo mlađahno u odnosu na sam svemir. Sunce je patuljak. Iako je promjer Sunca koji iznosi otprilike 1,39 milijuna kilometara, više od 100 puta veći od Zemljina promjera, u svijetu zvijezda Sunce se ubraja u manje zvijezde i smatra se patuljkom. Preciznije rečeno, smatra se žutim patuljkom i po spektralnoj klasifikaciji zvijezda glavnog niza tipa G. Sunce svake sekunde pretvori otprilike 4 milijuna tona tvari u energiju. Osnovni izvor energije Sunca jest pretvorba vodika u heliju u sunčevu središtu procesom koji se zove nuklearna fuzija. To je proces u kojem se lake atomske jezgre spajaju u teže, pri čemu se oslobađaju goleme količine energije. Svake sekunde Sunce pretvori otprilike 4,3 milijuna tona tvari u energiju. Sunce će se divovski proširiti i na Zemlji neće biti moguće živjeti. Životni ciklus Sunca je takav da će se za otprilike 5 milijardi godina pretvoriti u crvenog diva. Naime, kad se sav vodik u središtu Sunca pretvori u helij, središte će se smanjiti, a omotač proširiti i zarumenjeti. Proširit će se toliko da će prekriti Merkur i Veneru, a na Zemlji neće biti moguće više preživjeti. Sunce će svoj životni ciklus završiti kao bijeli patuljak. Nakon faze crvenog diva, Sunce će svoje vanjske dijelove izbaciti u okolni prostor. U toj fazi ono će postati planetarna maglica, a njegova će se jezgra hladiti i na kraju postati malo gusto tijelo koje nazivamo bijelim patuljkom. Gotovo sva masa Sunčeva sustava smještena je u Suncu. Sunčev sustav sastoji se od Sunca, 8 planeta koji ga obilaze, a to su Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun, te njihovih satelita, asteroidnog i Kajperova pojasa i Ortova oblaka u kojima se nalaze mala tijela Sunčeva sustava. Sunce je daleko najmasivnije tijelo u Sunčevu sustavu i u njemu je sadržano otprilike 99,8% ukupne mase Sunčeva sustava. Sunce je 333 tisuće puta masivnije od Zemlje. Masa Sunca iznosi 1,989 puta 10 na 30 kg, a Zemlje 5,974 puta 10 na 24 kg, što znači da je masa Sunca otprilike 333 tisuće puta veća od mase Zemlje. Površina Sunca je vruća, ali njezina je korona mnogo vrelija. Temperatura površine Sunca iznosi otprilike 5500 Celzijevih stupnjeva, a Sunčeve korone, odnosno vanjskog dijela njegove atmosfere, nekoliko milijuna stupnjeva. Još nije u potpunosti razjašnjeno kako je moguće da je korona toliko toplija od površine Sunca, odnosno njegove fotosfere. Suncu treba otprilike 240 milijuna godina da obiđe središte naše galaksije. Unatoč tomu što se naš Sunčev sustav oko središta galaksije u kojoj živimo, Mliječnog puta, giba vrtoglavom brzinom od otprilike 220 km u sekundi, a to iznosi gotovo 800 tisuća km na sat, potrebno mu je, pa tako i nama jer smo dio Sunčeva sustava, otprilike 240 milijuna godina da samo jednom obiđe središte galaksije. Sunčevi vjetrovi mogu biti opasni. Sunčev vjetar, odnosno struja električki nabijenih čestica koju Sunčeva korona neprestano emitira u svemir oko sebe, povećava se u vrijeme pojačane Sunčeve aktivnosti, koja se događa u ciklusima od otprilike 11 godina. Vjetar, odnosno takozvane geomagnetske oluje, mogu biti opasne za svemirske letjelice te ometati kratkovalnu radiokomunikaciju koja se koristi, primjerice u zrakoplovstvu. Za jednog takvog događaja 1859. godine, polarna se svjetlost koju uzrokuje Sunčev vjetar vidjela čak i na Kubi i na Havajima,
A 1989. godine geomagnetska oluja uzrokovala 9-satni nestanak struje u Quebecu. Ako imate pitanja, pitajte u komentarima. Ako vam se izlaganje svidjelo, stisnite like i nemojte zaboraviti pretplatiti se na kanal Astroučionice da budete u toku sa svim novim predavanjima koja dolaze.